Galenika Fitofarmacija preporučuje. Dobar dan, dragi prijatelji. Kao što možete videti, trenutno se nalazimo u usevu pšenice koja je dobrog stanja. Stanje pšenice na terenu se razlikuje u zavisnosti od sorti, lokaliteta, ali naravno i od drugih faktora. Porast temperature pozitivno utiče na stanje pšenice. Trenutno je u usevu pšenice prisutno mnogo različitih širokolisnih korovskih biljaka koje je naravno u narednom periodu potrebno suzbiti. Za suzbijanje korova u usevu pšenice Galenika Fitofarmacija preporučuje herbicide Tezis i Bonacu. Tezis i Bonaca predstavljaju najekonomičniju kombinaciju za rešavanje svih širokolisnih korova u pšenici, a mogu se primeniti do pojave zastavičara. Ukoliko u pšenici primetite i prisustvo štetnih insekata, preporučujemo insekticid Polux. Ono što je neizostavno u intenzivnoj proizvodnji jeste fungicidni tretman protiv bolesti lista i stabla pšenice u ovom periodu. Trenutno se na terenu mogu primetiti različiti prouzrokovači bolesti pšenice, kao što su pepelnice, kao što su septorioze i naravno kao što su rđe pšenice. Znamo dobro da ukoliko u narednom periodu nastupi i kišni period, doći će do brzog širenja bolesti, a to će naravno uticati i na značajno smanjenje prinosa. Galenika Fitofarmacija u svom portfoliju ima fungicid Akord, koji je dobro poznat kao efikasan preparat za suzbijanje bolesti lista i stabla pšenice. Od ove sezone u našoj paleti proizvoda je i novi, visoko efikasan fungicid pod nazivom Pilon. Pilon je prvenstveno namenjen za tretiranje sorti pšenice koje su manje tolerantne na pojavu bolesti. Pilon je visoko efikasan u suzbijanju najznačajnijih prouzrokovača bolesti pšenice, kao što su septorioza, rđe i pepelnica. Pilon je visoko efikasan u svim vremenskim uslovima. Predstavlja moćno oružje u suzbijanju najznačajnijih patogena, deluje preventivno, ali i nakon pojave simptoma. Kako bi poboljšali kondiciju i ubrzali rast i razvoj pšenice, Galenika Fitofarmacija preporučuje Shopin Evolution. Shopin Evolution sadrži aminokiselinski kompleks, ali i azot i sumpor u svom sastavu, što doprinosi povećanju prinosa. Drugo tečno folirano đubrivo jeste Foligal Super. Foligal Super je MPK formulacija đubriva sa mikroelementima za prihranu pšenice. Za prvi tretman pšenice Galenika Fitofarmacija preporučuje kombinaciju Tezis Bonaca uz primjenu Akorda ili Pilona. Navedenim kombinacijama mogu se dodati Polux i tečna folirana đubriva kao što su Shopin Evolution ili Foligal Super. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.